Veliki projekti koji će promeniti Beograd. U našem glavnom gradu 2020. godine počinju radovi za prvu liniju metroa. Dve linije metroa, četiri BG voza, dva nova tunela i dva mosta osnova su saobraćajnog master plana. Tunel će spojiti Savsku i Dunavsku obalu, što će omogućiti brži transport od Novog Beograda do Pančevačkog mosta i rasteretiti saobraćaj u samom centru grada. Novi most će imati staze i za automobile, tramvaje, odnosno metro, bicikliste i pešake, što će u potpunosti povećati njegov kapacitet. Nova autobuska stanica u bloku 42 prostiraće se na 13.000 kvadrata i imaće 15 dolaznih i 58 odlaznih terminala. U okviru srednjeg magistralnog prstena u Beogradu uskoro će početi gradnja još jednog mosta na Dunavu, kod Ade Huje. Borča će postati savremeni industrijsko-tehnološki i inovacioni centar, po čemu Srbija postaje lider u regionu. Beograd će dobiti novi bulevar koji će imati 6 traka i spajaće bulevar Vojvode Mišića i Karađorđevu ulicu, na mestu gde će novi most zameniti stari Savski most. Bulevar Patrijarha Pavla u Rakovici dobit će novi izgled i povezat će most na Adi sa ulicom Pere Velimirovića, novim saobraćajnim trakama i tramvajskim šinama. Radovi na uređenju pešačke zone traju već 2 godine, a još toliko bit će potrebno da srce Beograda dobije potpuno novi izgled po ugledu na druge evropske metropole. Ovo je samo početak, a planiramo mnogo više. Zato što volimo Beograd. Aleksandar Vučić.